Naglo zahlađenje nateralo je građane da iz ormara izvuku zimsku garderobu, ali i mnoge od njih da već počnu sa grejanjem svojih domova. Nisam bio spreman uopšte, ali grejem. Znači, ovo nije normalno. Ja imam 70 godina, ovo prvi put za 70 godina da u 15. septembra mora da se greje stan, kuća, nije bitno. Nisam uključila grejanja, treba da uključim. Treba da očistim peć prvo, pa onda to ide sve po redu. Ba, mi nisam onako i nisam i jesam, šta ja znam, nisam naglo, za dva dana je to pala na temperaturu, jesam. Na stovarištu ogreva u Rumi kažu da je posljednjih dana broj kupaca za nijansu porastao, ali da su oni dobro snabdeveni i spremno dočekuju grejnu sezonu. Na stovarištu trenutno imamo i uglje i drva i peleta i briketa, ljudi se polako spremaju za grejnu sezonu. Dolaze ljudi, naravno zahladnilo je, pa više dolaze ljudi. Đukarić navodi da se cene ogrevnog drveta trenutno kreću od 6 do 7.500 po metru kubnom, a cena uglja se u zavisnosti od kvaliteta kreće od 17 do 25.000 dinara po toni. Također navodi i da se tržište peleta stabilizovalo i da ne treba očekivati nestašice. Stručnjaci kažu da su cene ogreva trenutno nešto niže nego u istom periodu prethodne godine, a to pravdaju činjenicom da je prethodna zima bila blaga i da ljudi nisu potrošili prošlosezonske zalihe, već sada samo prave dopunu postojećih zaliha. Također navode i da je zaočekivati da cena ogreva poraste kako se grejna sezona bude približavala, a podsjećamo, ona počinje zvanično 15. oktobra. Iz Rume, Jovan Leković.